Popelom kod spomenika palim Paraćincima u ratovima od 1912. do 1918. u centru grada počelo je obeležavanje 100-godišnjice proboja Solunskog fronta 15. septembra 1918. Kada je na sektoru Solunskog fronta koja je držala srpska vojska front probijen, što je bio prvi korak končnoj pobedi i oslobođenju. Udruženje boraca otadžbinskih ratova Paraćin kao opštinska organizacija zajedno sa institucijama opštine poput Zavičajnog muzeja, biblioteke, srednjih škola, osnovnih škola i tako dalje obeležava ovaj veliki jubilej, daje odgovarajuću počast i značaj svim onim junacima otadžbine, ne samo građanima Paraćina i Paraćincima koji su učestvovali u Velikom ratu, već svim onim zaslužnima koji su svoju žrtvu utkali u nacionalni identitet našeg naroda. Nakon državne himne u izvođenju crkvenog hora istorijata programa odgovarajućeg negovanju kulture Velikog rata, u čijem je okončanju Srbija imala značajnu i presudnu ulogu, minutom ćutanja ukazana je počast i večna zahvalnost borcima Prvog svetskog rata, perioda koji se s pravom može nazvati Golgota i Vaskrs Srbije, ističu istoričari. Na spomen obeležje vence su položile delegacije Udruženja boraca otadžbinskih ratova, ratnih vojnih invalida, vojnih penzionera, osnovne škole Radoje Domanović, opštinskog odbora SPS-a, Narodnog pokreta Svi za Paraćin, posle čega su predstavnicima organizacija i ustanova za saradnju i doprinose u svojim oblastima uručene povelje i plakete Udruženja boraca otadžbinskih ratova opštine Paraćin.